Znate šta, to je nešto neponovljivo. Ja mislim da svaki ljubitelj sporta, pogotovo navijač Zvezde, uvijek će se sećati 8. decembra 2001. godine kada su bili zvezdični protiv sveta. Ja imam samo još jednu želju da se taj osjećaj ponovi u klubu i igračima u nekom narednom periodu. Znam da je to mnogo teško, ali čovjek živi u nadi i nadam se da će tako biti.